Poštovani gledalci, pratite Fruškogorske vesti. Na početku vesti dana. Opada broj zaraženih u Staropazovačkoj opštini. U opštinama Pećinci i Inđija nastavlja se vakcinacija bez prethodnog zakazivanja. U muzejima u Sremskoj Mitrovici i Rumi manifestacija Muzeji u 10. Fudbalski klub Inđija u subotu dočekuje novosadski Proleter u okviru 37. kola Superlige Srbije. Sutra u Sremu kiša, jutarnja oko 10, maksimalna dnevna temperatura oko 21 stepen Celzijusa. Opširnije o najavljenim temama. Vakcinacija na teritoriji opštine Stara Pazova odvija se bez problema. Kako je potvrdio epidemiolog dr. Duško Kolodžić iz Pazovačkog doma zdravlja, najviše vakcinisanih je kineskim cepivom Sinopharm, čak 20.000 lica, dok su građanima te sremske opštine dostupne još i Pfizerova i Sputnik V vakcina. U prvom tom cugu smo imali nešto ispod 900 AstraZeneca, to je interesovanje bilo najmanje, a što se tiče kineske, ona je nekako i najkomotnija i verovatno su ljudi čuli da je po staroj tehnologiji rađena, tako da, kao ajde, najmanje im je agresivna, tako kažemo, ajde, to su negde pročitali po medijima i šta znam, mada u principu ono što svi stručnjaci pričaju, bilo koja vakcina je okej, postoje određene kontraindikacije, ne znam, kod Ruske je to dojenje recimo, dok kod ovih drugih može, prednost Pfizera je što može od 16 godina, pa nadalje da se daje, znači nisu samo punoletni uključeni, naravno potrebno je mišljenje pedijatra, odnosno ginekologa ako je dojilje u pitanju, tako da ima dosta nedoumica, ali u suštini možda ljudi jednostavno nemaju prave informacije zbog toga je. Na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica u Staropazovačkoj opštini juče je registrovano 14 novoinficiranih lica, dok je broj aktivnih slučajeva 205. Do sada je protiv virusa SARS-CoV u opštini Stara Pazova vakcinisano ukupno 27.000 građana, od kojih je 17.000 primilo prvu, a 10.000 i drugu dozu vakcine. Nastavlja se imunizacija bez prethodnog zakazivanja i u opštini Inđije tokom vikenda. Ovog puta dostupna je kineska vakcina Sinopharm. 14.5. obavit će se vakcinacija u Inđiji od 14 do 19 časova za nezakazane pacijente Sinopharm vakcina Beška od 8 do 13, za nezakazane pacijente takođe Sinopharm vakcina. Novi Slankamen od 8 do 13 časova, vakcinacija za 50 nezakazanih pacijenata Sinopharm vakcinom. Maradik od 8 do 13 časova, revakcinacija Pfizer vakcinom i vakcinacija za 50 nezakazanih pacijenata Sinopharm vakcinom. I 15. maja obavit će se vakcinacija u Inđiji od 8 do 16 časova za nezakazane pacijente Sinopharm vakcino je pitanju, a Ljukovo od 8 do 13 časova revakcinacija Pfizer vakcinom. Tim za vakcinaciju Pećinačkog doma zdravlja u petak 14. maja vršit će vakcinaciju bez prethodnog prijavljivanja preko portala e-uprava u Ašanji. Vakcinacija meštana Ašanje će se vršiti u mesnoj ambulanti od 14. do 17. časova vakcinom Sinopharm, a meštani Ašanje koji žele da se vakcinišu treba sa sobom da ponesu samo ličnu kartu. Slede i ostale teme. Pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost, profesor dr. Zoran Milošević, uručio je danas rešenje i ugovore predstavnicima visoko obrazovanih institucija koji su dobili sredstva na osnovu tri javna konkursa i to za sufinansiranje tekućih popravki, održavanje zgrada, objekata, opreme i izradu projektno-tehničke dokumentacije ustanova visokog obrazovanja, čiji je osnivač autonomna pokrajina Vojvodina za tekuću godinu. Za sufinansiranje tekućih popravki, održavanje zgrada, objekata i opreme ustanova studentskog standarda, čiji je osnivač AP Vojvodina, kao i za sufinansiranje nabavke mašina, opreme i nematerijalne imovine u ustanovama visokog obrazovanja, čiji je također osnivač autonomna pokrajina Vojvodina za tekuću godinu. Pokrajinska vlada je preko Pokrajinskog sekretarijata za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost obezbedila 40,7 miliona dinara za pomenuta tri
tri konkursa. Vraćamo se temama iz Srema. Naime, u subotu 15. maja u osnovnoj školi Jovan Popović u Sremskoj Mitrovici biće održan dan otvorenih vrata. Povodom dana škole ova obrazovna ustanova u periodu od 9 do 15 časova otvara vrata za sve buduće đake. Učenici i njihovi roditelji moći će da obiđu jednu od najsavremenijih škola u Vojvodini i upoznaju se sa kvalitetom nastave koja se izvodi na moderan način kao i sa osobljem koje radi u školi. Ostalo je još malo vremena da pošaljete svoje radove na konkurs ilustracije o Sremskoj Mitrovici koji zajedno realizuje edukativni centar Kardaš Art i grad Sremska Mitrovica. Svi zainteresovani Mitrovčani imaju mogućnost da rečima i skicom osmisle ilustraciju koja će na interesantan i nesakidašnji način opisati gradu u kojem žive. Ilustracije o Sremskoj Mitrovici tema je konkursa koji je raspisao grad Sremska Mitrovica u saradnji sa edukativnim centrom Kardaš Art. Konkurs je namenjen svim građanima Sremske Mitrovice, a detalje konkursa saopštio je Milan Kardaš ispred edukativnog centra Kardaš Art. Evo ovako, grad Sremska Mitrovica u saradnji sa edukativnim centrom Kardaš Art došla je na ideju da osmislimo jednu bojanku koja će biti namenjena deci predškolskog uzrasta. Razmišljali smo kako bismo to mogli da prezentujemo u ovom trenutku kroz jedan digitalan oblik i da ponudimo našim sugrađanima da učestvuju u stvaranju ove bojanke. Došli smo do toga da osmislimo i predložimo da svako od sugrađana da svoj predlog kako će, odnosno na koji način doživljava Mitrovicu, naš grad, kroz prošlost, kroz sadašnjost, ulice, ljude, različita mesta koja su im omiljena i da to formuliše rečima, eventualno skicom koja će dopuniti opis rečima. Mi ćemo uzeti u obzir sve predloge i one koje smatramo najoriginalnijim ubacit ćemo kao ilustraciju, dakle ilustrovat ćemo predloge i ubaciti u bojanku. A evo ko i na koji način može da se prijavi na konkurs? Svi sugrađani mogu da učestvuju u njemu i da osmisle bez obzira na uzrast i da daju predloga u onom broju ukoliko žele. Tako da to je neka osnovna i početna ideja. Sve prijave primamo na Facebook stranici edukativnog centra Kardaš Art kao pinovana, odnosno odvojena objava na samom vrhu stranice. Tako da je to neka osnovna ideja i osnovni koncept. Apelujem na građane da budu što kreativniji, da osmisle nešto što će zaista izdvojiti određeni motiv i određenu, hajde da kažemo, određeni karakter Sremske Mitrovice, da prilagode sve to deci predškolskog uzrasta. Mislim da je glavni cilj, da, odnosno sigurno će biti glavni cilj, da mlađi upoznaju grad na jedan lep način, specifičan način, da primete one stvari koje ih okružuju i da razviju ljubav prema gradu i prema životu uopšte. Svi zainteresovani Mitrovčani imaju mogućnost da rečima i skicom osmisle ilustraciju koja će na interesantan i nesvakidašnji način opisati grad u kome živimo. Najbolji radovi koje će oslikati polaznici edukativnog centra Kardaš Art naći će se u bojanci koja će biti namenjena deci predškolskog uzrasta. Pokrovitelj ovog konkursa je grad Sremska Mitrovica, a konkurs je otvoren do 31. maja. Juče je u Zavičajnom muzeju u Rumi u okviru manifestacije Muzeji za 10 otvorena izložba Hibridni svet Gomolave, nasljeđe kao inspiracija mladog umetnika Filipa Tkalca. Izložba traje do sredine juna. Manifestacija Muzeji za 10 se ove godine održava sedmi put pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije u periodu od 12. do 18. maja 2021. godine. Na osnovu ovogodišnje teme Međunarodnog dana muzeja, koja glasi Budućnost muzeja, nove ideje, nove prakse, Zavičajni muzej u Rumi je pripremio zanimljiv program. Manifestacija Muzeji za 10 je manifestacija koja se održava sedmi put pod pokroviteljstvom Majkoma Internacionalnog komiteta muzeja za Srbiju i naravno pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije. Zavičajni muzej Ruma svih sedam puta je učestvovalo na ovoj manifestaciji. I kao što sam već rekla, manifestacija uvek ima zadatu temu. Ove godine je tema Budućnost muzeja, nove ideje, nove prakse i u okviru takvih ideja
zadate teme, mi po muzejima pravimo i adekvatne izložbe. Ovog puta smo se u skladu sa temom odlučili za izložbu Hibridni svet Gomolave, nasljeđe kao inspiracija. Autora, crteži su umetnika autora Filipa Kalca iz Hrtkovaca i iznete su predmeti sa arheološkog lokaliteta Gomolova Hrtkovci iz fundusa našeg muzeja. U okviru izložbe bit će urađena i radionica sa decom školskog uzrasta 5. i 6. razreda, znači upravo iz onog perioda koji oni iz istorije proučavaju u 5. i 6. razredu od praistorije do srednjeg veka. Na tim radionicama, tema radionice uz ovu izložbu će biti mitsko biće iz mog dvorišta. Kao inspiracija za nastanak izložbe umetnika Filipa Tkalca je Gomolava, značajno arheološko nalazište koje se nalazi na obali reke Save u selu Hrtkovci. Danas možete vidjeti izložbu Hibridni svijet Gomolave, nasljeđe kao inspiracija. Nastala je na radovima Filipa Tkalca i arheološkom materijalu koji se čuva u muzeju Ruma, a iskopanje tokom istraživanja Gomolave. Lokaliteta od izuzetnog značaja za Republiku Srbiju, jednog od 18 takvih lokaliteta koji se nalazi kod sela Hrtkovaca na obali Save. Dvoglava statueta koja je nastala oko 4700 godina pre nove ere, koja je nađena na arheološkom nalazištu Gomolava u Hrtkovcima, predstavlja jednu od najstarijih hibridnih statueta na svetu. Ona je bila polazna tačka u stvaranju ove izložbe mladog i talentovanog umetnika Filipa Tkalca. Znači, ova serija je inspirisana pojmom hibridnosti, odnosno kako se kroz savremenu tehnologiju, genetski inženjering, kibernetički inženjering, ta hibridnost može ostvariti. Odmah naglasim, ja nisam ni zagovornik ni protivnik toga, nego evo, izlažem jednu viziju budućnosti kako bi mogao svet da krene u kom pravcu i tražim od posmatrača da sami procene da li je ovo dobro ili loše. Izložba se sastoji od 13 radova koji će posetioci moći vidjeti do sredine juna uz pridržavanje svih aktuelnih epidemioloških mera zaštite od koronavirusa. A u Muzeju Srema u Sremskoj Mitrovici promocijom zbornika Muzeja Srema počela je manifestacija Muzeji za 10. Mitrovčanima je predstavljen 11. broj zbornika naučnog časopisa iz oblasti istorije, arheologije i paleontologije. Tokom narednih 7 dana građane očekuje raznovrsni kulturni program u organizaciji Muzeja Srema. Ovogodišnja manifestacija Muzeji za 10 u Sremskoj Mitrovici počela je promocijom 11. broja zbornika Muzeja Srema. Ovaj naučni časopis izlazi od 1995. godine u izdanju Muzeja Srema i Sremske Mitrovice, a urednica časopisa Jasmina Davidović za našu televiziju je kratko predstavila ovogodišnje izdanje. On ima nekoliko odeljaka. Ove godine u ovom broju imamo i odeljak paleontologije. Inače, muzej kao kompleksni muzej ima i prirodnjačku zbirku koju radi koleginica magistar paleontolog Dragana Nedeljković i ona je za ovaj časopis pripremila jedan rad iz paleontologije. Zatim imamo odeljak u arheologiji. Tu smo za ovu priliku pripremili 3 rada. U okviru zbornika imamo i prilog o zbirci Šida, koja je, nažalost, više ne postoji u Šidu. Prebačeno je u Narodni muzej u Beogradu. O njoj piše Radovan Sremac. Također imamo izveštaj o Vertepu, veoma značajan projekat. A ono što je najzanimljivije za sve Mitrovčane je opširan izveštaj o radu muzeja od 2016. do 2018. godine. Prema rečima Andrije Popovića, direktora Muzeja Srema, Mitrovčane narednih nedelju dana očekuje bogat kulturni program u okviru manifestacije Muzeji za 10. Muzej za 10 je za nas veoma važna manifestacija, može se reći možda i najvažnija manifestacija u kojoj učestvuju muzeji tokom godine, tako da smo uložili maksimalne napore da organizujemo što više interesantnih sadržaja i da našim posetiocima pružimo što više. Kao što je do sada, nadam se, poznato, ulaz je besplatan, muzej je otvoren od 9 do 9, u subotu radimo do ponoći, sadržaja je mnogo, eto, počinjemo večeras sa promocijom našeg zbornika, dakle zbornik Muzeja Srema. Iako su ovakvi uslovi kakvi jesu, mi na ovaj način pokazujemo kontinuitet i nastavljamo sa radom.
Za vikend je najavljena Noć muzeja kada će posetioci moći da prisustvuju javnom času crtanja, predavanju o kuhinji Starog Rima, radionici čitanja rimskih natpisa, dok će u nedelju sa početkom u 18 časova u Muzeju Srema biti održana promocija monografije Osmeh porcelanske figurine autora Vladimira Balašćaka. A 15. maja na trgu kod pošte u Inđiji od 9 do 13 časova biće organizovana vanredna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Uz poštovanje svih epidemioloških mera, istog dana u periodu od 15 do 18 časova na parkingu outlet centra u Inđiji također će biti organizovana vanredna akcija dobrovoljnog davanja krvi, gde će osim Inđinčana krv moći da daju posetioci shopping centra. I teme iz sporta u okviru 37. kola Superlige Srbije, fudbalski klub Inđija u subotu 15. maja sa početkom u 13 časova i 30 minuta ugostiće novosadski Proleter. Pred ovaj susret održana je konferencija za medije na kojoj je govorio Goran Milojević, šef stručnog štaba Zeleno-Belih. Milojević je istakao da očekuje jednu borbenu utakmicu, iako matematički ne postoje šanse za opstanak u najvišem rangu takmičenja. I naša je obaveza da što bolje odigramo ova dva kola, odnosno da privedemo kraj prvenstva. Znači, mi idemo na pobedu. Naravno, Proleter dolazi da traži bodove spasa, ali to nas u ovom trenutku ne zanima. Oni imaju svoju matematiku. Naša matematika je da odigramo što bolje i da privedemo prvenstvo u kraj. Kada ste preuzeli ekipu, čuli smo da je opstanak bio prioritet. Sada, evo, već znamo da nećete ostati u Superligi Srbije. Šta vi vidite kao najveći problem zbog kojeg nije ostvaren taj cilj? Najveći problem, pa vidite, ne znam. Vidite, ja sam preuzeo ekipu, znači kad je bila na ovo mesto na kojem je bila. Pokušali smo da, kao i što smo odigrali ta četiri kola, izgubili smo ta dva boda koja nas možda protiv Zlatibora, gde smo odigrali izuzetno dobru i kvalitetnu utakmicu, nismo uspeli da je rešimo u svoju korist u prvom poluvremenu i ta dva boda su nam, posle nam je dolazila Crvena Zvezda, Radnički Niš. Dali smo sve od sebe i na kraju naravno nismo uspeli da se priključimo ekipama koje su ušle u formu zadnjih 7-8 kola, baš ono fenomenalno, tako da nismo uspeli to pravo da vam kažem, tempirali smo i mi tu neku našu formu za tih 7 kola, ali nismo uspeli da uđemo. Nakon sporta slede i podaci o vremenu. Sada ćemo vidjeti još jednom koje su to teme obeležile dan za nama u Sremu. Opada broj zaraženih u Staropazovačkoj opštini. U opštinama Pećinci i Inđija nastavlja se vakcinacija bez prethodnog zakazivanja. U muzejima u Sremskoj Mitrovici i Rumi manifestacija Muzeji u 10. Fudbalski klub Inđija u subotu dočekuje novosadski Proleter u okviru 37. kola Superlige Srbije. Sutra u Sremu kiša, jutarnja oko 10, maksimalna dnevna temperatura oko 21 stepen Celzijusa. Poštovani gledaoci, pratili ste Fruškogorske vesti, ostanite uz naš program.